Srbiji se narednih dana očekuje promenljivo oblačnost, parno i nestabilno vreme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Ponegde se očekuju i grmljavinske nepogode sa gradom, olojnim vetrom i obilnim pljuskovima. Temperatura će biti u manjem padu i u većini predela kretaće se od 21 do 27 stepeni. U sredu sunčano i toplije sa maksimalnom temperaturom od 25 do 29 stepeni.